Bošnjaci su imali puno razloga da se upitaju da li je živ Rej Sulema Kavazović. Ne čuje se za čovjeka ništa, ima hefte i hefte. Ima li ga, jel ga nema? Umije li govorit ili ne umije govorit? Jel mu ko zabranio da govori? Jel mu dozvoljeno da govori? Ko bi znao kad tog Rejsa ima, a nema? Tolika nevolja ide na Bošnjake, ovi migranti gore pale bošnjačke kuće, zastrašuju bošnjačke familije, a on nije našao za shodno da jednu hudbu, recimo, solidarnosti sa Bošnjacima koji pate zbog migrantskog nasilja da uputi. Niti je našao za shodno da obiđe Bošnjake koji pate, obilazio je te migrantske horde da im da podršku. Šta njega briga za Bošnjake? Što ne ode obići Bošnjake? I odjednom se sad on takav mrtav pojavio, izronio iz ove humke da mi njega vidimo. Gdje? Ti misliš tam gdje je najteže sad Bošnjacima u Unsko-sanskom kantonu? Ma nije bolan. On ti se javio da se solidariše sa Bošnjacima u Crnoj Gori. I dobro je. I neke, trebali su i drugi, da kažu mi smo jedan narod, nas boli gdje god je Bošnjak ugrožen. Ali kako ga ne boli sve ove mjesece to što se događa Bošnjacima pod udarom migrantskog terora? Gdje si tad, Rej Sulema? Znaš gdje si? Pa eno te u Merhametovim kuhnjama gdje hraniš migrante zato što je tu lopovluk, što je tu kriminal. Što hranite one koji terorišu Bošnjake, pa to isto kao da hraniš četnike, bolan. I ti sad se javljaš da zbog nasilja nad Bošnjacima u Crnoj Gori Bajagi pošalješ riječi solidarnosti, da apeluješ na zapadne ambasade i hoćemo ti kazati, Rej Sulemo, koji će se sad probudio iz ronu, da je to licemjerje, bolan. To je laž, to ne postoji. Ako tebe ne zanimaju Bošnjaci u Unsko-sanskom kantonu, onda je laž da te zanimaju Bošnjaci u Crnoj Gori. Kako te odjednom brinu pohlupana stakla na Mežlisu, na bošnjačkim kućama, ne brinu te pohlupana stakla u Bihaću, u Kladuši, zapaljene bošnjačke kuće, to te ne brinu. Znaš zašto? Pa zato što te kuće pali onaj što ga ti u Merhametovim kuhnjama hraniš. Zato te ne zanimaju ti Bošnjaci. Tebi su preći imigranti nek Bošnjaci i sad se ti kao sjetio da se brineš za Bošnjake Crne Gore. To je laž, bolan, to je licemjerje. I evo ja ti preko ovog brda u oči to kažem.